Danas ću vam pokazati jedan od najvažnijih koraka u sadnji paradajza, tradicionalni način sadnje koji je zapravo i najefikasniji. Mnogi koriste moderni pristup s raznim umjetnim đubrivima i dodacima za rast, ali ja vam mogu reći iz iskustva da prirodni i stari načini daju najbolje rezultate. I ovo što ću vam pokazati nije neka novina, ovo je način koji su naši preci koristili, a lično smatram da je i dalje neprevaziđen. Prije nego što počnemo sa samom sadnjom, važno je da spomenem jedan ključni element, a to je stajsko đubrivo. Ovo je, vjerujte mi, pravi i najbolji recept za zdravu i plodnu zemlju. U današnjoj poljoprivredi se sve više koristi sintetičko đubrivo, ali ono ima mnogo svojih mana. Stajsko đubrivo s druge strane ne samo da je prirodno, nego za razliku od drugih đubriva polako otpušta hranjive materije, što znači da biljke dobijaju potrebnu ishranu postepeno i tokom cijelog perioda rasta. Što je još bitnije, ono poboljšava strukturu zemlje, čini je rastresitijom i omogućava bolje zadržavanje vlage. A to je ključ za zdrave biljke, pogotovo u sušnom periodu tokom ljeta. Kada imamo dobru osnovu sa đubrivom, prelazimo na samu sadnju. Ja lično ne sadim paradajz duboko kao što neki preporučuju. Najbolji način za sadnju paradajza, prema mom iskustvu, je da se sadnice stave u rovove ili brazde, ali ne da se zatrpa samo korijen, nego da se sadnica polaže horizontalno, tako da se zatrpa sve do prvih donjih listova. Zašto? Zato što kada sadnica bude položena na ovaj način, ona počinje da pušta adventivno korijenje sa strane stabla, a to je jako važno za biljku. Duboki način sadnje je dobar zbog vlage tokom ljeta, ali na ovaj način biljka lakše pušta adventivno korijenje u širinu, jer je gornji sloj zemlje dosta rastresitiji i bolje pripremljen, pa se adventivno korijenje lakše razvija. Adventivno korijenje je ono koje nastaje sa strane stabla, a ne iz osnovnog korijena. To korijenje omogućava biljci da bude stabilnija, da bolje upija vodu i hranjive materije. I što je najvažnije, ovo adventivno korijenje daje biljci dodatnu otpornost na bolesti i sušu. Neka vam ovo bude jasno, kada biljka ima dobar korijenski sistem, njena otpornost na spoljne uslove je mnogo veća. Kada se sadnice postave u brazdu i polegnu do prvih listova, stabljika ima mnogo veće šanse da izraste u zdravu i snažnu biljku koja će kasnije donijeti obilnu i kvalitetnu rodnost. Ova metoda omogućava da se biljka bolje ukorijeni, što kasnije znači i bolje plodove i zdraviju stabljiku. Pored toga, važno je napomenuti da ova metoda sadnje ne zahtijeva velike investicije u hemijska đubriva. Uzimajući u obzir sve prednosti stajskog đubriva, ovaj način sadnje je daleko jeftiniji, a rezultati su izuzetno dobri. Stajsko đubrivo ne samo da hrani biljke, već i održava zdravlje tla tokom više godina, što znači da ćete imati kvalitetnu zemlju i narednih sezona. Na kraju vam želim reći da iako mnogi danas prelaze na modernije metode, ove stare tehnike su se pokazale kao dugoročno najbolji izbor. Stajsko đubrivo i sadnja paradajza na ovaj način su efikasni, ekološki prihvatljivi i što je najvažnije, dugoročno isplativi. Kroz praksu i rad možete doći do odličnih rezultata, a ovo je samo jedan od načina kako možete da poboljšate kvalitet svojih usjeva. Ako vam se dopao video, pretplatite se na kanal i komentarišite, uvijek je dobro da razmijenimo iskustva i da zajedno učimo. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!